Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar financija Siniša Mali je izjavio danas da je do sada podeljeno 121.000 besplatnih vaučera za odmor u Srbiji od ukupno 200.000 i da se prijavilo 65.000 penzionera i 37.000 nezaposlenih lica. Mali je rekao da je želja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, kada je reč o podeli vaučera u iznosu od 15.000 dinara, bila da građani ostanu i provedu odmor u Srbiji. On je kazao da je dodela besplatnih vaučera također podrška turizmu u Srbiji, naglasivši da su hoteli u Srbiji puni. Mali je kazao da je u prvih pet meseci ove godine 70% turista više nego prošle godine i dodao da je to ogroman priliv za srpski turizam. Ministar financija je izjavio da će u skladu sa najavljenim povećanjem prosječna penzija u Srbiji sledeće godine biti veća od 310 evra, a prosječna plata veća od 700 evra. Nije vreme za špekulantsko ponašanje. Nije tačno da Srbija ima 700.000 tona pšenice u skladištima, nego 60 do 70% manje od toga, izjavio je danas Tanjugu ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. On je privredi okupljenoj u Žita Srbije poručio da je pre 15 dana izvršen inspekcijski nadzor i da se zna tačno koliko žita ima. Nedimović je rekao da se mera ograničavanja cena najbitnijih proizvoda nastavlja kako bi se obezbedili standard i kupovna moć potrošača. Predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor učestvovao je u nemačkom gradu Ulmu na svečanom otvaranju 12. Međunarodnog festivala dunavskih gradova i regija i tom prilikom istakao da je pokrajina više od dve decenije aktivan učesnik događaja i inicijativa koja za cilj imaju jačanje i konkretizovanje dunavske saradnje. Ministarstvo odbrane pozvalo je danas mladiće i devojke koji u ovoj godini navršavaju od 19 do 30 godina da se prijave za dobrovoljno služenje šestomesečnog vojnog roka sa oružjem. U toku je prijavljivanje za septembarski uputni rok koje traje do 31. avgusta ove godine. Osim mogućnosti da steknu nove veštine, upoznaju se sa savremenim naoružanjem i vojnom opremom i steknu nova znanja, vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka primaće i mesečnu platu u iznosu oko 38.000 dinara, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Posle odsluženog vojnog roka, mladićima i devojkama pruža se i mogućnost da odmah postanu profesionalni pripadnici Vojske Srbije. Detaljne informacije u vezi sa uslovima i postupkom prijavljivanja za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Vojsci Srbije u 2022. godini zainteresovani kandidati mogu da dobiju u centrima Ministarstva odbrane u svojim opštinama, kao i na zvaničnom sajtu ministarstva. Pažljivim korišćenjem mobilnih telefona naši građani bi tokom turističke sezone i putovanja u inostranstvo mogli da izbegnu velike troškove razgovora, slanja poruka i prenosa podataka, savetuju iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Državni sekretar u tom ministarstvu Milan Dobrijević podsjeća u izjavi za Tanjug da smo takvog mogućeg troška lišeni u našem najbližem okruženju, to jest u zemljama Zapadnog Balkana, gde ne roaminga kada je reč o plaćanju, već se pozivi, poruke i prenos podataka tarifiraju kao u nacionalnom saobraćaju. Jedna servisna informacija: zbog neophodnih radova na mreži planirano je isključenje vode i to za ponedeljak 4. jul u Novim Banovcima. Bez vode će biti ulica Pilota Milenka Pavlovića u periodu od 8 do 13 časova. Za sva dodatna pitanja možete se obratiti i dežurnoj ekipi javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija na telefon 022 310 330. Četvrti memorijalni turnir Nikola Vulinović u Staroj Pazovi, koji čuva uspomenu na mladog staropazovčanina Nikolu, koji je pre 4 godine preminuo od karcinoma, počeo je sinoć. Manifestaciju priprema organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović i brojni omladinci koji žele da sačuvaju uspomenu na rano preminulog Niđu, a svake godine učestvuju 32 tima koji se nadmeću za titulu najboljeg. Kažu da je to u drugom planu. Prvenstvo
povezano svi igraju kako bi pomogli deci oboleloj od raka. Deca iz škole fudbala Staropazovačkog jedinstva su revijalnom utakmicom otvorila četvrti memorialni turnir Nikola Vulinović u Staroj Pazovi. Interesovanje je svake godine veliko, ali i ove učestvuju 32 ekipe, najviše iz Staropazovačke opštine, ali i iz susedne Inđije, jer žele da svojom igrom doprinesu humanosti i podstaknu na nju i druge. Učestvovao sam i prošle godine na turniru, zaista bilo mi je lepo. I kroz fudbal treba da se pomogne ljudima ili deci kojima je potrebna pomoć i ja ću ovako svake godine da se potrudim. Nadamo se što više publice, da što više ljudi dođe, da se prikupi još više i novca, a i da ulepšaju ovaj događaj. Jer stvarno ove godine je toliko to dignuto na viši nivo i prelep osjećaj učestvovati na ovom turniru. Prvi put učestvujemo kao ekipa, tek smo napravili ekipu i nadam se da ćemo učestvovati još dugo godine. Utakmice se igraju svako veče od 19 časova na terenu za mali fudbal u centru Stare Pazove i prati ih brojna publika svih uzrasta. Došla sam da gledam unuka i da ga podržim. Ovo je super, savršeno nešto. I treba ovako organizovati češće. Sve ovo je napravljeno u svrhu i cilju toga i sve u cilju zabave, druženja i prvenstveno humanosti. Došla sam danas da bi gledala i da bi podržala jedinstvo. Manifestaciju organizuje organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović, čuvajući na ovaj način uspomenu na mladog staropazovčanina koji je preminuo od karcinoma i u želji da se pomogne izlečenje od ove teške bolesti ostalih. Zadovoljni su odzivom posetilaca, a sva sredstva koja se prikupe od kotizacije od učesnika, prodaje pića i grickalica, kao i dobrovoljnih priloga, bit će usmerena u humanitarne svrhe. Pored vaučera, ove godine novinu predstavlja tombola. To je još jedan način prikupljanja pomoći. Mogu da kupe loz od 100 dinara i učestvuju u dnevnoj tomboli ili loz od 300 dinara i učestvuju u velikoj tomboli koja će se izvlačiti finalnog dana i to će biti tombola na kojoj su nagrade mnogo više, mnogo vrednije. To su obezbedili naši sponzori i prijatelji. Finale je planirano 10. jula, a cilj turnira je da se kroz sport i zabavu podrže oni kojima je pomoć neophodna. Sutra prepodne sunčano i toplo. Posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom očekuju se uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar uglavnom slab, promenljiv. Jutarnja temperatura od 17 do 22 stepena, a najviša dnevna od 31 do 34 stepena. Toliko u vestima. Hvala na pažnji. Prijatelj vam ostatak vikenda. Doviđenja.